Na svečanosti koja je priređena povodom obeležavanja dana grada i opštine Šid, dodeljena su ovogodišnja 6. decembarska priznanja i nagrade. Najviše društveno priznanje naše opštine, 6. decembarsku nagradu, ove godine dobilo je Udruženje Srpsko-ruskog prijateljstva Šid. Ova nagrada za nas predstavlja jedno veliko i značajan impuls da rad sa kojim smo krenuli u poslednjih par godina od osnivanja pojačamo, da poradimo još više na uspostavljanju bliskih veza i negovanju tradicije, istorije i kulture srpskog i ruskog naroda. Pored 6. decembarske nagrade dodeljene su i zahvalnice pojedincima i organizacijama iz Šidske opštine. Zahvalnice su dobili Planinarsko-smučarsko društvo Železničar Šid, Milena Petko, Radovan Sremac, Olivera Ubavić, Gojko Krčmar, Veljko Vučković i Cvetin Aničić. Na kraju svečanosti glumci pozorišta Branislav Nušić iz Šida izveli su predstavu Koliko do slobode režisera Cvetina Aničića.